Predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić sa saradnicima primio je delegaciju Svjetskog vijeća muslimanskih zajednica koju su činili generalni sekretar vijeća Muhammed al-Bashari i koordinator za međunarodne odnose Halid al-Shehi koji su prenijeli salame od predsjednika vijeća šejha Nuajmija. Nakon dobrodošlice od strane predsjednika Mešihata, gostima su se predstavili rukovodioci ustanova Islamske zajednice koji su ih ukratko upoznali sa svojim aktivnostima i projektima. Na kraju sastanka dogovoren je nastavak saradnje sa ovom renomiranom muslimanskom institucijom sa sjedištem u Abu Dabiju u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, čiji je član i muftija dr. Mevlud Efendija Dudić. Nakon posjete Mešihatu, delegacija je obišla odgojno-obrazovne ustanove Islamske zajednice.